Za četvrtinu veka, kompanija Propulzija se od porodične manufakture koja je plasirala na tržište proizvode od metala, razvila u pouzdanog partnera poznatih svetskih brendova u proizvodnji reklamnih proizvoda od metala, drveta i plastike sa glavnim fokusom na zahteve klijenata, razvoj brenda i prodajne performanse kampanje. Do danas, kompanija Propulzija stoji za više od 1500 realizovanih projekata, za više od 350 zadovoljnih klijenata. Kada se rodite u preduzetničkoj porodici, za vas je preduzetništvo način života. To znači da ste od malih nogu naučeni da donosite odluke, nekada ispravne, nekada manje ispravne. Naučeni ste da vodite računa o okruženju, klijentima, saradnicima i partnerima. Pored proizvoda koji predstavljaju primarnu delatnost kompanije Propulzija, gospodin Blagojević je ponosan na potpuno nov, kompleksan proizvod kompanije Propulzija, auto nastrešnicu sa solarnim panelima i punjačima za električna vozila, koji će u godinama pred nama doživeti apsolutnu ekspanziju na evropskom i svetskom tržištu.